Potvrđeno je da Sjedinjene Američke Države ostaju garant suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, a prioritet u budućoj saradnji biće pomoć BiH da napreduje ka ostvarenju zacrtanih ciljeva za članstvo u NATO savezu i Evropskoj uniji. Došao sam u vrijeme kada se Bosna i Hercegovina približava veoma važnom trenutku na svom putu da osigura bolju budućnost. Prije svega, BiH je dostavila odgovore na upitnik Europske komisije i sada čeka mišljenje Europske unije koje će detaljno opisati njen put ka članstvu. Drugo, zemlje članice NATO saveza pružile su ruku BiH za nastavak jačanja partnerstva, uputivši joj poziv da dostavi svoj godišnji nacionalni program. Još su potrebni hrabri lideri okrenuti ka budućnosti. BiH građanima ambasador Nelson je poručio da zahtijevaju odgovornost od izabranih zvaničnika. Prazna obećanja i puka retorika postaće još beskorisniji. Mi smo ovdje da pomognemo, ali odgovornost za napredak zavisi od djelovanja BiH lidera i građana koji treba da zahtijevaju njihovu odgovornost. BiH ima potencijal za ovakvu budućnost, ali joj je također potrebna politička volja da se dogovore ključne reforme. SAD će i dalje biti uz one koji rade na ostvarivanju napretka, jer slaba ekonomija i visoka stopa nezaposlenosti podrivaju stabilnost. Endemska korupcija osakaćuje produktivnost, obeshrabruje strane investitora, najtalentovanije i najambicioznije tjera da napuste zemlju. Jasno je da podjele u zemlji nisu u skladu sa zacrtanim ciljem članstva BiH u ovim organizacijama, ali ambasador vjeruje da postoji jasan konsenzus kada je riječ o partnerstvu sa NATO-om. Znam da postoje važni razgovori koji se vode sa formiranjem vlasti. Puno je važnih pitanja. Mislim da postoji prostora za odgovor. Vrlo je jasno da su interesi SAD-a i NATO-a zaštita mira u BiH. Predsjednik Dodik rekao mi je da je zahvalan SAD-u na okončanju rata i uspostavi mira u Bosni i Hercegovini. To je važno postignuće i nešto što zajedno trebamo održavati i unapređivati. Sjedinjene Američke Države će nastaviti da pomažu Bosni i Hercegovini da unaprijedi rad agencija za provedbu zakona, poveća stepen sigurnosti na granicama i bori se protiv terorizma i nasilnog ekstremizma. Amerika će također nastaviti promovisati efikasnu vlast i vladavinu zakona, a naša zemlja bi mogla postati atraktivnije mjesto za američke kompanije i investicije, obećao je Nelson.